nape to spraste. Kako je nape to spraste? A ovo su brojevi. Nape to spraste. Kako je nape to spraste? A ovo su brojevi. Nape to spraste. Kako je nape to spraste? A ovo su brojevi. Dragi Loto igrači i poštovani gledaoci, večeras je Loto sedmica dostigla čak 1.600.000 evra, a i vrednost Loto plus sedmice je u ovom kolu prešla 1.000.000 evra i sada iznosi sjajnih 1.020.000 evra, tako da su pred vama dve neverovatne prilike da postanete milioner. Ja sam Marina Matijević i zaista se nadam da ću ove noći nekom doneti sreću. Komisija Državne lutrije Srbije je sve proverila, ispunjeni su svi uslovi i možemo da počnemo. Fond za Loto sedmicu je, kao što ste čuli, fantastičnih 1.600.000 evra, a ukupna uplata u 67. kolu iznosi 35.575.920 dinara, a broj uplaćenih kombinacija 444.699. Dobro. Kuglice ulaze u bubanj, izločimo prvi loto broj za večeras. Jao, kako je napeto. Kako je napeto. A prvi loto broj ove večeri je broj 17. Izvučen je broj 17. Jao, imamo 17. Na redu je drugi loto broj. Jao, imamo 17. Izvučen je broj 24. Da vidimo sada koji je treći loto broj. Reč je o broju 18. Upravo je izvučen broj 18. 18. U ovom trenutku imamo 1426 kombinacije koje su osvojile dobitak trojka u iznosu od 80 dinara. Na redu je četvrti loto broj. A četvrti loto broj je broj 32. Izvučen je broj
32. Ne. Sa četiri pogotka u ovom trenutku ima 159 kombinacija. Prednost ovog novčanog dobitka je 800 dinara. Evo i petog loto broja. Ajde. Izvučen je broj 12. Imamo 18 kombinacija sa 5 pogodak. Sada ćemo izvući i 6. loto broj. Ovo imam trojku. 6. loto broj je broj 21. Izvučen je broj 21. Da li imamo neku kombinaciju sa 6 pogodaka? Da, imamo jednu kombinaciju sa 6 pogodaka. Pogledat ćemo koji broj igrači očekuju za sedmicu. Ukoliko bude izvučen broj 20, imaćemo dobitnika 1.600.000 evra. I poslednji, 7. loto broj je... Ajde vidimo, koji je 7. Koji će biti, koji će biti? Izvučen je broj 25. Dobitna loto kombinacija u 67. kolu glasi 12, 17, 18, 21, 24, 25, 32. Niko od igrača u 67. kolu nije uplatio tiket sa svih 7 pogođenih brojeva iz loto kombinacije, a mi ćemo sada videti i nezvanični izveštaj o ostalim dobicima. Ajde. Sa vrlo vrednih 6 pogodaka imamo 5 dobitnika koji su osvojili po 526.130 dinara. Sa 5 pogodaka imamo 333 dobitnika koji su osvojili po 7.899 dinara. Možete pogledati broj ostalih dobitaka sa osvojenim iznosima od 80 i 800 dinara. Mnogo uplata je i za Loto Plus igru, jer premija iznosi 1.020.000 evra. Iskoristite i ovu šansu za milionsku sedmicu tako što ćete uplatiti još samo 20 dinara po loto kombinaciji. Uskoro počinjemo izvlačenje Loto Plus brojeva, a pre toga ukupna uplata. 3.941.500 dinara. Broj uplaćenih kombinacija 197.075. Počinjemo. Izlučimo prvi Loto Plus broj. Ajde, ovo prvi. Kako se to igra isto? Ovo je. 28. Izvučen je broj 28. Imamo. Na redu je drugi Loto Plus broj. 36. Izvučeni broj 36. 36. Za njim stiže i treći Loto Plus broj večeras. 36. Nemam. Treći Loto Plus broj je broj 29. Izvučeni je broj 29. Stigli smo do četvrtog Loto Plus broja. 5. Izvučeni je broj 5. Imamo 5. Sada čekamo da izađe peti Loto Plus broj. 7. Izvučen je broj 7. Uskoro ćemo videti i šesti Loto Plus broj. 7. 17. Upravo je izašao broj 17. Da li imamo kombinaciju koja može osvojiti Loto Plus sedmicu? Da, imamo. Ukoliko bude izvučen broj 15, imaćemo Loto Plus dobitnika. Izlučimo i sedmi Loto Plus broj. Ajde, sedmi broj da vidimo. 4. Izvučen je broj 4. Četvorka. Dobitna kombinacija brojeva za Loto Plus glasi. Evo četvorka. 4, 5, 7, 17, 28, 29,
36. E, i sad se igraju. Nemamo Loto Plus dobitnika, više sreće vam želimo u narednom kolu. I u našoj narednoj igri Joker premija je skočila u odnosu na prošlo kolo i sada možete da osvojite čak 180.000 evra. Pogledat ćemo koliki je fond za Joker u dinarima. 21.218.472 dinara. 7. 8. 7. Broj 6. 6. 8. 8. Joker broj u 67. Kolo glasi. 8, 6, 7. 7, 5, 7. Da, ništa. Imamo li Joker dobitnika? Nemamo. Ne, niko nije uplatio listić sa dobitnim brojem Joker igračima. Želimo više sreće u narednom kolu. Hvala. 67. sastanak sa srećom je upravo gotov. Toliko od nas za večeras. Svi do petka. Ne propustite priliku da uplatite loto i postanete milioner. Zamislite koliko biste želja sebi, ali i dragim osobama mogli da ispunite ako osvojite Loto ili Loto Plus sedmicu. Moguće je uz Državnu lutriju Srbije. Ostanite uz program Prve televizije. Doviđenja. Doviđenja. Izvlačenje. Pa ništa, šta reći, evo to je naša kombinacija, to jeste žitina. Pogođen je 17.24. To je dvojka. Nije, ni trojka. I dobili smo trojku u drugom izvlačenju, ali tu se to ne računa, jel? To su 5.17.28. A uglavnom izvlačenju 17.24. Od mojih kombinacija, evo imam jednu trojku, znači 80 dinara sam dobio. Wow. Jednu trojku i jednu dvojku. To je ništa i jedan kec. Dok u Joker izvlačenju, onom drugom izvlačenju, imam jednu trojku. Jednu dvojku, još jednu dvojku i još jednu dvojku. Znači, tri dvojke i jedna trojka. Kao što i kod žike trojke. No dobro, eto, 80 dinara nije mi to loše, zašto se baci. I tako da, eto, to bi bilo to sve za večeras. Pa se vidimo.